srećan put žele vam Radio S i Putari Srbije. Vaša sigurnost na svakom putu. 75. naplatna stanica Žednik je zatvorena u smeru ka Horgošu i saobraćaj je preusmeren sa leve na desnu kolovoznu traku. Obratite pažnju na signalizaciju i na vreme, 20 sata, vreme za vesti. Dobar dan, ja sam Predrag Petrović. Završen je samit NATO-a. Dan obeležio oštar ton američkog predsjednika Trumpa prema saveznicima, jer kako kaže, zemlje članice ne ispunjavaju obećanje u vezi sa izdvajanjima za obranu. Kad smo već u Briselu, najava da će dijalog Beograda i Prištine biti nastavljen 18. jula, a dan pre predsjednik Vučić imaće sastanak sa francuskim predsjednikom Macronom u Parizu. Vlada Srbije nastavit će da radi na stvaranju stabilnog privrednog okruženja, poručuje ministar financija Siniša Mali. Najavio je da će ubrzati povraćaj PDV-a za privrednike koji na to imaju pravo. S druge strane, hoćemo da smanjimo porez na zaradu. I to je prvi sledeći korak koji ćemo raditi. Već tokom ove godine ćemo imati konkretan predlog da ga sprovedemo i sprovodimo od januara 1. naredne godine. Za kraj informacija, sud u Nemačkoj odbio je zahtev da katalonski lider Puigdemont bude izručen Španiji zbog optužbi za pobunu. Više na smedia.rs. U Negotinu i Leskovcu je 30, u Nišu 28, u Beogradu 25, u Novom Sadu 23. Tokom popodneva na severnom pretežno sunčano, u ostalim krajevima promenjivo oblačno uz moguću kišu ili pljusak. Vremensku prognozu na Radiju S donose vam Biofar, vitamini i minerali, efikasnost pre svega. Sa tobom je Biljana Vukotić. Prvo ručak, onda kafa, može tako. Ako niste gladni, može i prvo više pečeno, onda da srčemo. Ok, ok, dogovoreno. Radio S.